Dolazak novogodišnjih praznika svake godine obilježi pojačana nabavka i upotreba petardi i drugih pirotehničkih sredstava, čime se narušava javni red i mir, uznemiravaju građani, ugrožavaju životinje, a nisu rijetki ni slučajevi povređivanja. Do bojlije podijeljenog mišljenja. Neki smatraju da prodaju pirotehnike treba zabraniti dok drugi negoduju. Nek bude veselo, samo da ne bude povreda. To se upotrebljava, nema problema. Ali da se ne zlopotrijebi. Mala djeca i tako. S time se ne bave bez roditelja. U potpunosti ih zabranit da se koriste. Upotreba pirotehnike tokom decembra i januara prethodnih godina mnogima je nanijela ozbiljne povrede, naročito osobama mlađe životne dobi. U prethodnim godinama se javljalo i svake godine sve veći broj, nažalost. To su uglavnom povrede ruča, znači mogu čak da dođu i do amputacija šaka, amputacije prstiju, dijelova dlana, također znači oštećenje oka, lica, povrede sluha i ostali. Pa s obzirom znači na broj tih povređivanja statistički gledano, uopšte znači nemaju nikakvog uvida u to, ni roditelja, ni djeca. Pogotovo roditelji, zašto smatram da su oni najodgovorniji po tom pitanju. Iz policijske uprave Doboj apeluju građanima da praznike proslave na miran i dostojanstven način, jer se slavlje samo u jednom trenutku može pretvoriti u tragediju. S obzirom da su novogodišnji i božićni praznici period kada se očekuje pojačana upotreba pirotehničkih sredstava i nezakonita upotreba oružja, naglašavaju da je upotreba pirotehnike na javnim mjestima zabranjena. Svima, znači, sugerišemo da se pirotehnika ne koristi na javnim mjestima, naročito na mjestima gdje je prisutan veći broj lica, kako ne bi došlo do povređivanja. Svjedoci smo iz ranijih godina da uglavnom u ovom periodu uvijek imamo te nekakve neželjene događaje kad se povrijede ili djeca, pa čak vrlo često i odrasle osobe. Policijski službenici će u narednom periodu vršiti kontrolu prodavnica koje imaju zakonsko ovlaštenje da prodaju pirotehniku. Od 15. novembra do 30. januara dozvoljena je prodaja pirotehničkih sredstava osobama starijim od 18 godina.